Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Čuli ste da je rečeno, oko za oko, zub za zub. A ja vam kažem, ne opirite se zlomu. Naprotiv, pljusne li te tko po desnom obrazu, okreni mu i drugi. Onome tko bi se htio s tobom parničiti, da bi se domogao tvoje donje haljine, prepusti i gornju. Ako te tko prisili jednu milju, pođi s njim dvije. Tko tebe što zaište, podaj mu. I ne okreni se od onoga koji hoće da mu pozajmiš. Dragi prijatelji u Kristu, evo danas jedne zanimljivosti u ovom evanđelju koje smo upravo čuli. Moram priznati da me pogodila ova rečenica. Ne opirite se zlomu. Kako sad to, Isuse, otkud sad to? Kako sad ne opiranje? Pa zar mi kao kršćani ne bi trebali se boriti protiv zla? Zar ne bi trebali bježati od njega? Zar ne bi trebali biti na oprezu? Ti nam sada govoriš ne opirite se zlomu. To zlomu velikim slovom, znači njemu, onome rogatom, progonji. Ne opirite se. Kako sad to veze ima? Malo dok sam o tome razmišljao, došlo mi je u stvari jedini mogući zaključak, a to je da, ne trebamo se opirati zlomu. Zašto? Pa zato što je Isus već pobjedio. Isus je pobjednik. Zlo izgubilo. Rogonja pati, izgubio je. Isus je pobjednik, uskrsli Krist je pobjednik. I zato se ne treba opirati zlomu. Ali još nešto ovdje važno. Znači ovdje, kada smo čuli da Isus ovo rekao učenicima, on još uvijek nije pobjedio na neki način. Znači još uvijek nije uskrsno, još uvijek bio s njima tamo. Ja sam se pitao, ali dobro, znači ja danas imam Isusa pobjednika i zato se ne trebam opirati zlu. I to je već velika stvar. I ako nastavim tako živjeti, onda ću pronaći ono što mi je potrebno. Ali pitam se, ali kako je on to ovdje izgovorio? Onda pogledaš malo ranije i čuješ oko za oko, zub za zub. To je ono što je Isusa bolilo. I odmah nakon toga rekao, ja vam kažem, ne opirite se zlu. A zašto? Pa zato ako ćemo se opirati, to će nas onda voditi jednom iskrivljenom branjenju sebe. To je upravo to oko za oko, zub za zub. Koliko god to bio zakon koji je dan je od Boga sigurno, jer je dan Mojsiju. Ali dan je, često će Isus reći, zbog tvrdog srca, zbog okorilog srca. Jer okorilo srce će se braniti na takav način, uzvraćati istom mjerom. Znači uzvraćati zlim. Nekome izbijati oko, uzimati, izbijati zub. Ali to nije Isusovo. Isus želi nešto više. I upravo radost Isusove pobjede vodi ka ispravnom prihvaćanju samog sebe. A onda i ka pravoj obrani. Znači ta radost Isusove pobjede, Isus pobjedio. Samo s tom radošću ti danas možeš okrenuti dugri obraz. Ti možeš dati svoju donju i gornju haljinu. I hodati dvije milje, hodati koliko god treba. Samo zbog Isusa pobjednika, zbog te radosti. Kada pogledam prema njemu i znam da je pobjedio. Kada pogledam njegov križ i u njemu prepoznam prijestolje pobjednika. Kada ga vidim u slavi. Kada ga vidim preobraženo. Kada ga vidim onakvim kakav ću ja biti jednoga dana. Kada se vrati, kada dođe po mene. Tada se ne opirem. Tada znam na što me on danas poziva. I tu pronalazim drugu važnu točku, upravo u tom pozivu, u ovom današnjem evanđelju. Ova zadnja rečenica, ovaj jedan njezin dio.
i ne okreni se od onoga. Tu Isus daje ono više od ovog oko za oko, zub za zub. Došla mi jedna lijepa misao. Ljudi se mogu promijeniti samo ako ih gledamo u oči dok im želimo pomoći. Često puta mi ćemo željeti nekome pomoći, ali okrenut ćemo mu leđa. Ali ne okreni se od onoga. Ne okreni se od njega. Gledaj ga u oči. I daj da on u tvojim očima prepozna Krista pobjednika, da Isus pobjedio i da u tvojim očima vidi radost te pobjede. To ti želim, dragi brate i draga sestro. Isus je tvoj pobjednik. I zato se ne trebaš opirati zlomu, nego mu reci da je Isus pobjednik. I on će pobjeći. On pred tom pobjedom ne može ništa. On pred uskrslim Kristom ne može ništa. Ti se možeš oprijeti zlomu Isusovom snagom, Isusovom pobjedom. A zašto? Zato jer vas Bog ljubi.